Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić izrazili su spremnost za preuzimanje odgovornosti kada je riječ o rješavanju problema koje građani Istočnog Sarajeva imaju kada je riječ o vodosnadbijevanju. Grad Istočno Sarajevo zadužen sa nekih 1.050.000 godišnje rate kredita. Mi ćemo tu ratu prepakovati, da tako kažem, do nekih 556.000 kako bi u raspodjeli finansijskih sredstava koje ćemo usmjeriti prema kapitalnim projektima na području grada obezbijedili dio sredstava za finansijsku podršku rešavanju pitanja vodosnabdjevanja na ove dvije opštine. Ali ja ću samo reći da smo mi sklopili finansijsku konstrukciju za prvih blizu 1.000.000 maraka, gdje će grad finansijski učestvovati, opština i samo preduzeće vodovod i kanalizacija. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić podsjetio je da problem sa vodosnadbijevanjem traje već mjesec dana, ističući da je neophodno staviti tačku na sve negativne špekulacije po društvenim mrežama, gdje se tvrdi da se voda prodaje kantonu Sarajevo jer je to neistina. 2017. godine je, činim se 17. godine, ali sigurno prije 3 do 4 godine je raskinut ugovor sa vodovodom Sarajevo i nijedan litar vode, ni kubik vode ne ide prema kantonu Sarajevo. Također nije ni razlog prekomjerna gradnja u opštinama Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Jedini razlog jeste što se u posljednje 3 godine desilo da izdašnost izvorišta Tilava rapidno opada. Mi smo do prije 3 godine imali minimalan protok od 110 litara i nikada nije zabilježeno da je ispod 110 litara sekundnih padalo izvorište Tilava. Vi danas u ovom trenutku imate negdje oko 74 litra. To nikom nije u tom trenutku mogao da predvidi. Kada se prvi put pojavile redukcije 2019. godine, mislili smo da je to takva godina i da se to više i pričajući da nikada nije tako nešto zabilježeno i da je to jedini problem bio. Prošle godine se opet desilo da je izvorište Tilava došlo na nekih 84 litra, što je tada bilo najveći pad izvorišta Tilava. Danas imate, evo kao što sam rekao, negdje oko 74 litra i mi smo već jedno izvorište kaptirali koje se nalazi u mjesnoj zajednici Toplik, nekih 7 litara sekundnih i koje u ovom trenutku nije dovoljno za snabdijevanje svih potrošača. Katić je naveo da je u prošloj godini urađen projekat povezivanja vodovodnog sistema Tilava sa izvorištem Grabski mlin u opštini Trnovo vrijedan 2 miliona maraka. Čim su počele redukcije i problemi sa vodosnabdijevanjem, sjeli i dogovorili se da više je ovo neprihvatljivo, da naši građani ne mogu ispaštati što izvorište Tilava konstantno pada i da se moraju obezbijediti dovoljne količine vode i da u narednim godinama koje dolaze više ovakvih problema neće biti. I evo, rekao i gradonačelnik, i ja čvrsto stojim ovde za ovom govornicom i kažem da iduće godine više neće biti problema. Vodovod je već počeo određene aktivnosti što se tiče realizacije tog projekta, uputilo je određene dopise i zahtjeve za izdavanje građevinske dozvole, otišla je zahtjev prema ministarstvu zato što se nalazi, objekat nalazi na dvije lokalne zajednice, građevinsku dozvolu daje ministarstvo, otišao je zahtjev prema putevima Republike Srpske koji trebaju da daju saglasnost jer se magistralnim putem, čini se da je to magistralni put, trasa treba da vodi i već na proljeće, znači čim se steknu vremenski uslovi, počeće gradnja vodovodne mreže i ja evo tvrdim da se više neće takvi problemi dešavati. Istina je da je prekomjerna gradnja, istina je da dosta stambenih jedinica niče i u opštini Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa, ali to nije razlog. Mi da imamo onaj minimum od 110 litara sekundnih koji je bio prije 3 godine, mi bi imali sasvim dovoljne količine vode za snabdijevanje svih potrošača ove dvije opštine. Institut Izvornik angažovan je kako bi se pronašao uzrok zbog kojeg izvorište Tilava iz godine u godinu sve više opada, ističe Katić. Traži nova izvorišta na padinama Trebevića. Ta priča kako je Trebević pun vode, kako na svakom koraku ima vode, nema. Imaju ljudi koji se bave, ti stručni ljudi koji rade te analize i nema dovoljno vode. Jednostavno nema, jedino izvorište Tilava je sa ozbiljnom količinom, ostalo su sve mala izvorišta koja je maltene neisplativo
kaptirati i ništa ne bi sa tim postigli da ih uvedemo u vodovodni sistem. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić napomenuo je da spajanje izvorišta Grabski mlini sa sistemom u Tilavi neće ugroziti vodosnabdjevanje mjesne zajednice Kijevo na području opštine Trnovo.